Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Glisok. Danas govorimo o Moravskom koridoru i o tome kakvi se radovi trenutno izvode duž ove značajne saobraćajnice, od petlje Vrnjačka Banja pa sve do Preljine, gde će se povezati dva važna autoputa, Moravski koridor i Miloš Veliki. Krenut ćemo redom, deonicu po deonicu, a vi ostanite do kraja ovog videa kako biste saznali sve najnovije detalje. Ne zaboravite da podržite kanal tako što ćete zapratiti i uključiti obaveštenja. Počinjemo u Novom Selu, nedaleko od Vrnjačke Banje. Na ovom delu trase izvode se završni radovi na kolovozu, u toku je asfaltiranje i postavljanje drugog i habujućeg sloja asfalta. Posebno je značajno što je završeno izmeštanje gasovoda pa je počelo formiranje kolovozne konstrukcije i nasipa u zoni gde su se ti radovi izvodili. Uskoro se očekuje kompletiranje slojeva puta i pokrivanje asfaltnom podlogom na celoj širini trase. Dalje ka Kraljevu završena je ugradnja trećeg sloja asfalta u jednoj traci sve do petlje Vrba. Na tom delu već su iscrtane saobraćajne linije, dok se trenutno u drugoj traci postavlja završni sloj. Prateći radovi su praktično privedeni kraju. Postavljene su zaštitne ograde i barijere protiv buke, sistemi za odvodnjavanje, montirani putokazi, reflektujući paneli i vertikalna signalizacija. Odmorište Gračac još uvek nije u završnoj fazi i teško da će biti potpuno spremno do kraja novembra, kada je okvirno planirano otvaranje ove deonice. Približavamo se petlji Vrba gde se završava više infrastrukturnih objekata. Kružni tok u Zaklopači i nadvožnjak su u potpunosti završeni, a u toku su završni radovi na asfaltiranju saobraćajnice koja povezuje Zaklopaču, kružni tok kod petlje Vrba i novi most preko Zapadne Morave u Vitanovcu. Most u Vitanovcu je praktično završen, čeka se asfaltiranje i priključenje pristupnog puta. Ovaj most će značajno rasteretiti saobraćaj i skratiti vreme putovanja za vozače koji iz pravca Kragujevca idu ka Vrnjačkoj Banji, jer će omogućiti da se između ostalog izbegnu i veliki radovi kod Kamiđore, o kojima ćemo govoriti kasnije. Sama petlja Vrba ulazi u završnu fazu, preostalo je još postavljanje betonskih podužnih greda na jednom segmentu nadvožnjaka, kao i asfaltiranje pristupnih saobraćajnica i prostora oko buduće naplatne rampe. Ako se trenutni tempo radova održi, kraj novembra ostaje realan rok za završetak ove 14-kilometarske deonice, naravno uz uslov da se paralelno završe i svi objekti koje smo upravo pomenuli. Od petlje Vrba do petlje Kamiđora takođe je aktivno više gradilišta. Prvi objekat je nadvožnjak u Ratini koji će omogućiti bezbedan prelaz i pristup poljoprivrednim parcelama. Sledi još jedan nadvožnjak gde radovi ulaze u završnu fazu i odmorište Ratina, koje trenutno služi kao servisna baza izvođača radova.
Dalje stižemo do mosta preko reke Ibar, poslednjeg velikog mosta na trasi Moravskog koridora. Njegova izgradnja je počela nedavno, a trenutno se izvode radovi na postavljanju armirano-betonskih stubova i temelja, kao i na pripremi za montažu nosača rasponske konstrukcije. Nedaleko od mosta preko Ibra nalazi se jedno od najsloženijih ukrštanja na celom Moravskom koridoru, raskrsnica kod Kamidžore. Ovo je trenutno najzahtevniji deo radova jer se ovde ukrštaju magistralni put Kraljevo-Kragujevac, železnička pruga i buduća trasa autoputa. Magistrala koja trenutno preko mosta prelazi Zapadnu Moravu i spušta se na postojeću te raskrsnicu biće potpuno rekonstruisana. Grade se noseći stubovi i nove betonske konstrukcije preko kojih će put u produžetku preći i završiti se na kružnom toku koji se već nazire na terenu. Time će postojeća te raskrsnica biti ukinuta, a saobraćaj će se ubuduće odvijati potpuno denivelisano, bez ukrštanja tokova. Autoput će na ovom mestu proći ispod magistrale i železničke pruge, kroz budući podvožnjak koji je trenutno u fazi izgradnje. Kako bi radovi mogli da se odvijaju bez zastoja, urađen je privremeni bajpas za prugu koji omogućava da se železnički saobraćaj preusmeri tokom izvođenja radova. Po završetku nadvožnjaka pruga će biti vraćena na svoju originalnu trasu. Od raskrsnice Kamidžora do petlje Kamidžora postoji još jedan manji segment koji trenutno nije trasiran. On će biti izveden nakon početka radova na hidrotehničkoj regulaciji Zapadne Morave. U Sirči se već radi na novom koritu reke, na dve lokacije. Na jednoj je regulacija pri kraju, dok su na drugoj u toku pripremni radovi. Petlja Kamidžora već ima jasne konture, intenzivno se radi na nosećim stubovima nadvožnjaka, sledi postavljanje armirano-betonskih greda i nastavak radova na naplatnoj stanici. Na istoj lokaciji gradi se i novi most koji će spojiti Sirču sa budućom denivelisanom raskrsnicom. Od ove pozicije pa sve do Balugje u toku su izuzetno zahtevni radovi na regulaciji korita Zapadne Morave. U Oplanićima i Grdici radovi na proširenom koritu su završeni i objekti su već u funkciji. Ovde u Grdici počinje sektor 3 koji vodi sve do Preljine. Na ovom delu do Obrve već je kompletiran habajući sloj u jednoj traci, dok su u drugoj ugrađena prva dva sloja asfalta. Duž cele trase postavljena je saobraćajna i zaštitna oprema, paneli i ograde, zaštita od buke i javna rasveta. Petlja Adrani je praktično završena, kružni tokovi i pristupne saobraćajnice su asfaltirane, signalizacija postavljena, a uskoro se očekuje i habajući sloj u drugoj traci. Most preko Zapadne Morave je kompletiran sa završnim slojem asfalta i zaštitnom ogradom. Na kraju, kod Obrve, radovi su privremeno obustavljeni zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa. Na tom delu od oko 3,5 km vidljivi su pripremni radovi, postavljanje podsloj rizla i delimično prvi sloj asfalta, ali dok se ne završi eksproprijacija, ovaj deo trase ostaje u zastoju. To bi bio pregled trenutnih aktivnosti od Vrnjačke banje do Obrve. U nastavku ćemo govoriti o završnim radovima prema Preljini i povezivanju sa autoputem Miloš Veliki. Krećemo od buduće petlje Katrga, koja se u ovoj fazi izgradnje tek nazire. Izvedeni su zemljani radovi i delimično formirani nasipi, kao i podvožnjak, dok će sama petlja biti kompletirana po završetku izgradnje brze saobraćajnice Kragujevac-Mrčevci.
Tada će i aerodrom Morava dobiti bolju vezu sa autoputem, što će značajno povećati njegov saobraćajni i logistički značaj. Na većini delova ove deonice završeni su odvodi, betonske rigole, zatim signalizacija, zaštitne ograde, bankine kao i zvučne barijere uz naseljena mesta. Svi inženjerski objekti, propusti, nadvožnjaci i mostići praktično su završeni i spremni za tehnički prijem. Približavamo se Balugi kod Čačka, jednom od najvažnijih saobraćajnih čvorova u zapadnoj Srbiji. Na ovom delu izvodi se više paralelnih infrastrukturnih projekata koji će značajno promeniti sliku saobraćaja u ovom regionu. U toku je izgradnja 2 nadvožnjaka preko autoputa. Prvi povezuje uključenje na autoput u pravcu Beograda i Požege, kao i isključenje iz pravca Kraljeva. Drugi čini deo nove saobraćajnice koja vodi od kružnog toka na magistrali Kraljevo-Čačak, preko mosta na reci Čemernici sve do kružnog toka na ulazu u Čačak. Ovi objekti predstavljaju ključnu vezu između regionalnih puteva i autoputa, omogućavajući protočniji i bezbedniji tok saobraćaja, bez zastoja i semafora.
U produžetku pratimo radove na izgradnji spojnog nadvožnjaka i završne faze povezivanja Moravskog koridora i autoputa Miloš Veliki. Zbog obimnih radova na spoju ova dva autoputa, petlja Preljina biće privremeno van funkcije u periodu od oko 2 meseca. Za to vreme odvijaće se obimni radovi na modernizaciji i proširenju spoja dva autoputa, kako bi se obezbedilo potpuno i bezbedno povezivanje Moravskog koridora sa autoputem Miloš Veliki. Kada sve bude završeno, Moravski koridor biće prvi digitalni autoput u Srbiji sa modernim sistemom za upravljanje saobraćajem, meteorološkim stanicama i mrežom nadzornih kamera koja prate stanje duž autoputa u realnom vremenu. Hvala vam što ste pogledali video do kraja. Ako želite da nastavite da pratite izgradnju Moravskog koridora i drugih velikih infrastrukturnih projekata u Srbiji, zapratite kanal Glisog, uključite zvonce za obaveštenja i ostavite komentar ispod videa.